U Novom Sadu danas promenjivo oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosila je minus 2 stepena tokom dana do 6. Umereni zapadnjak duvo brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1023 milibara. Sutra u Novom Sadu pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura iznosit će 0 stepeni, tokom dana živo u termometru neće prelaziti 5. Podeok. Sa severozapada duvaće umereni vetar brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1033 milibara. Narednih 5 dana u našem gradu obeležit će pretežno sunčano vreme izuzev četvrtka, za kada nam meteorolozi najavljuju naoblačenje, ali bez padavina. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se u intervalu od minus 4 do 0 stepeni, dok će tokom dana temperature biti u plusu i kretaće se od 1 stepen u subotu do 6, koliko nam meteorolozi najavljuju u četvrtak. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija može uticati na respiratorne i srčane bolesnike. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu glavobolje i razdražljivosti.